saopštenju Grupe građana Vranje Vranjancima navodi se, duži vremenski period ne reagujemo na razne tabloidne vesti koje napadima na rukovodstvo grada, gradonačelnika Milenkovića i narodnog poslanika Bulatovića urušavaju ugled našeg grada, privredni i poslovni ambijent. Lider Grupe građana profesor dr. Nikolić podsjeća da je Slaviša Bulatović tokom kampanje obišao svaki zaseok koji se nalazi na teritoriji Vranja, da se podjednako zalaže za sva područja i da se trudi da od grada i gradske opštine Vranjska Banja napravi razvojni i ekonomski pokretač Pčinjskog okruga. Nikolić je osudio i napade na ostale čelne ljude grada i Srpske napredne stranke, kao i napade na državnog sekretara Dragana Stevanovića. Treba da budemo ponosni što Stevanović sprovodi politiku predsjednika Aleksandra Vučića, visoko pozicioniran u državnoj vlasti, čime mnogo čini za ekonomski razvoj grada i okruga. Mi, kao koalicioni partneri SNS-a, stojimo čvrsto, jasno i odlučno zajedno, jer jedino tako možemo zadržati mlade i dati im mogućnost da ostanu i daju doprinos razvoju grada, za šta se zalažu i narodni poslanik Bulatović, gradonačelnik i svi funkcioneri, dodaje se u saopštenju. Nikolić naglašava da kao politička organizacija nisu u preraspodeli odgovornosti dobili niti tražili neku funkciju, ali da ostaju dosledni ideji da zajedno rade, stvaraju i grade za napredno i moderno Vranje. Predsjednik Grupe građana Miloš Nikolić na kraju saopštenja zaključuje: zaista je cinično i neprofesionalno povodom 12 godina postojanja SNS-a i čestitke lidera naprednjaka u Vranju Slaviše Bulatovića pisanje poput Ursovac čestitao i slično. Ovo je dotaklo dno dna, navodi Nikolić.